Dobro, ljudi, izvinite ako je se nešto čelo u pozadini, to nije bitno. Želim da popijem celu ovu flašu vode. Da izdržim. Jedan minut da ne odim u WC. Ja ću da pauziram video da ne biste morali da gledate ceo jedan minut. Pobio sam. Pobio sam. Koliko sam mogla. Sada ćete vidjeti da li ću izdržati. Ljudi, izdržao sam. Da li verujete da sam ozbiljno izdržao? A brate. Dobra. Izdržao sam i duže. Dobra. Sada ću da radim. O, brate. Nije valjda. Nije valjda taj sljedeći izazov. Da izdržim što duže bez daha. A ljudi, ako se vam ne svestim, samo vam čekajte da se probudim i nastavim video. Napišite u komentarima. Ilija, molim te, nemoj da se na ono svestiš. Dobro. Malo se gušim. O, brate. O, brate. Je ovo realno? Dobra. Sljedeći izazov je da što duže mogu izdržim da ne trepćem. Znači, bukvalno mnogo, mnogo puta trepnem i onda što duže mogu izdržim da ne trepćem. A dobro, dobro. O, koliko mi strepće. Koliko mi strepće. Koliko mi strepće. Koliko mi strepće. Ljudi, ljudi. Jeste svesni. Koliko ovo može. Ne pokušavaj to. Nijedan nisam se odavde. Možete da umrete. Zato ih ja pokušavam. O, dobro. Ljudi. To je bilo to od ovog klipa. Ako vam se svidio, ostavite like. I napišite u komentarima. Da vam se svidio. Ćao.